Ukrajina neće moći efikasno da koristi britanske krstareće rakete Storm Shadow za napade na ciljeve duboko unutar teritorije Ruske federacije, bez parametara za gađanje koje dobija od Sjedinjenih američkih država, prenosi Times. Britanski list je citirao 5 bivših britanskih ministara odbrane i bivšeg premijera Borisa Johnsona, koji su tvrdili da bi London trebao da jednostrano dozvoli Kijevu da koristi svoju municiju za gađanje međunarodno priznate teritorije Rusije, umjesto da čeka odobrenje Vašingtona. Nema zamislivog razloga za odlaganje, ocenio je Johnson. Međutim, kako ističe Times, Velika Britanija bi mogla dozvoliti upotrebu Storm Shadow bez dozvole i pomoći Sjedinjenih američkih država, ali bi ove rakete u tom slučaju vjerojatno bile presretnute dejstvom ruskih PVO ili bi skrenule sa kursa. Kako je naveo jedan od bivših ministara odbrane, rakete ne lete pravo ka meti, već se one provlače kroz iglene uši koristeći GPS i podatke terenskog mapiranja. Apsolutno je moguće da se rakete lansiraju jednostavno odlukom, ali one vjerovatno ne bi stigle do cilja sa elektronskim umetanjem koje Rusi imaju. Rusko elektronsko ratovanje je učinilo GPS neupotrebljivim. Oni ga umetaju, rekao jedan od zvaničnika i dodao. Zbog toga moraju da se koriste druge vrste podataka koji su u vlasništvu Amerikanaca. Iako su u pitanju poverljivi podaci, britanski list navodi da se najvjerovatnije radi o sposobnosti mapiranja terena. Vredi podsjetiti da je predsjednik Vladimir Putin još pre nekoliko dana naveo da ukrajinska armija nije u stanju, odnosno da ne može da izvodi napade savremenim sistemima velikog dometa zapadne proizvodnje bez korištenja obavještajnih podataka dobijenih putem satelita kojima Kijev ne raspolaže. To i predstavlja glavni razlog zbog koga bi se donošenje odluke da se Ukrajini dozvole udari ovom vrstom naoružanja po dubini ruske teritorije smatralo direktnim učešćem NATO-a u ratu protiv Rusije. Prenosi portal informer.rs.